Nastavlja se modernizacija regionalne deponije Pirot. Vrednost predstojećih investicija je oko 7,5 miliona evra. Ugovor je potpisan danas u Beogradu. Danas smo potpisali ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i sa Francuskom razvojnom bankom o finansiranju nastavka modernizacije regionalne deponije Pirot. Dakle, negde oko 7,5 miliona evra će biti uloženo u regionalnu deponiju Pirot, pre svega u proširenje druge faze regionalne deponije, kompostana za biorazgradivi otpad, što je naša namera da smanjujemo deponovani otpad na samoj deponiji, a da od biorazgradivog materijala pravimo ekološki upotrebljivo đubrivo i postrojenje za biogas. Pored toga, zahvaljujem se Ministarstvu zaštite životne sredine na ogromnoj podršci. Podseća da je ovo ministarstvo finansiralo izgradnju postrojenja za sekundarnu separaciju otpada, a predstoji i primarna, sve s ciljem i u skladu sa principima cirkularne ekonomije. Pored regionalne sanitarne deponije, primarne selekcije, sekundarne separacije, kompostana i svi ovi projekti u tom delu, nam ostaje da, što smo i krenuli da radimo i hoću da najavimo u budućnosti, to ćemo naredne godine sigurno da realizujemo, da napravimo sistem za tretiranje građevinskog otpada, to je da napravimo sistem koji vrši reparaciju, koji vrši saniranje, koji izdvaja sirovine iz građevinskog otpada i koji pretvara u gotov proizvod koji je koristan za putnu industriju, za stanogradnju i sve ostalo. Projekti koji se realizuju u sklopu programa koji se finansira preko Evropske banke za obnovu i razvoj i Francuske razvojne agencije značajno će promeniti ekološku sliku Srbije, kaže ministarka Irena Vujović. Upravljanje čvrstim otpadom u Srbiji je jedan od najvećih ekoloških problema. Vlada Republike Srbije je izuzetno posvećena ovom problemu i moram da naglasim da ćemo rešiti problem upravljanja čvrstim otpadom u 50 opština širom Srbije, upravo zahvaljujući ovim projektima. Gradonačelnik Pirota ističe značajnu podršku Ministarstva zaštite životne sredine sada, ali i ranije. Značaj pomoći ministarstva navodi i direktor regionalne deponije. Dodaje da je Pirot u Srbiji mapiran kao ekološki grad, a realizacijom novih projekata biće pozicioniran, kaže, i na karti Evrope, kao grad koji poštuje sve evropske direktive u oblasti tretiranja otpada.